Baby FM tim iz Beograda koji razvija uređaje za merenje temperature kod beba i dece do 6 godina, pobednik je drugog takmičenja za start-up u preduzeću oblasti zdravstva u Srbiji, koje realizuje Naučno-tehnološki park Beograd sa mladim inovatorima, je Sanja Belović. Sanja, slušamo. Tako je, Branko Stiguh i ja i pomagli do ovih mladih inovatora Baby FM. Toplomer je u pitanju koji meri kontinuirano temperaturu kod beba, pa sve do 6 godina, ali najbolje sa njima da popričamo, odmah da vam predstavim, to su Tamara Jakovljević i docent dr. Ivan Soldatović i Ivana Bezarević ispred Naučno-tehnološkog parka Beograd. Dobro jutro. Kako je bilo, pobedili ste, ali tako? Da, imali smo priliku, naš tim je mali, ali multidisciplinaran, da učestvujemo u Imagine IF takmičenju za Srbiju. To je trajalo skoro 8 meseci pripreme i rada na razvoju sa mentorima naše aplikacije. Toplomera u pitanju je senzor koji treba naslonjeno na bebinu kožu da meri kontinuirano temperaturu i uz pomoć aplikacije da šalje podatke kako bi roditelji dobili, znači, na određenu temperaturu koja se podesi alarm da temperatura raste, takođe upisali lekove koje su dali i pratili interakciju tih lekova i mogli da odštampaju izveštaj ukoliko je u pitanju noćna epizoda temperatura i između tih epizoda mogli mirno da spavaju. Evo, Ivan je lekar. Doktor Ivan, da, vi ste lekar, pa prosto i da nam kažete, ta aplikacija mnogo olakšava roditeljima, pogotovo noću, kada stavite bebama toplomer, ne mora stalno da se bude. Osmišljena iz ličnog iskustva, zato što smo supruga i ja sa prvim detetom proživeli agoniju zbog toga što su noćne epizode temperature bile jako visoke. A onda smo smislili način da možemo bar malo da odspavamo, a to bi prvenstveno bilo uz ovaj senzor i aplikaciju. Kažite mi, je li se alarm neki uključi ako je temperatura preko 38,5 ili... Da, korisnik sam podešava nivo na kom će se paliti alarm, a zatim u toku noći unosi terapiju koju daje detetu, a sistem ga upozorava da ne bi napravio duplo, da ne bi davao veće doze, da ne bi duplirao i sl. Rekli ste mi da to izgleda kao neke pamučni opasač mali. Tako je, u toj pamučnoj tračici nalazi se senzor, ona je od prirodnih materijala i naslonjena je tako kao da imitira i zapravo pravi toplomer, odnosno on može u kontinuitetu da meri temperaturu bez greške, što omogućava roditeljima i sigurnost, ali i mogućnost da odspavaju 2-3 sata ukoliko je temperatura stabilna i da se ne bude... Što je roditeljima neophodno kada im je dete bolesno, doktore, da li ćemo to moći da primenimo i na odrasle ili da li ćete raditi možda i na tome? Da, pokušavamo da prilagodimo i za COVID situaciju nešto za aplikaciju, ali o tome ćemo obavestiti čim budemo istestirali to u okviru bolničkog sistema. Ivana Bezarević ispred Naučno-tehnološkog parka Beograd, šta dobijaju ovi vredni start-uperi? Ideja celog takmičenja jeste da podrži i podstakne razvoj inovacije u oblasti zdravstva. Ovogodišnji finalista dobit će nagradu od 3000 eura, jedan simboličan iznos koji će im pomoći da u ovim prvim fazama razvoja ubrzaju razvoj svog rešenja. I mnogo veća vrednost jeste što će imati priliku da na globalnom nivou učestvuju na finalu svetskog takmičenja Imagine IF, gde će imati priliku da se predstave svetskim inovatorima, investitorima, ekspertima i dobiju priliku za novu mentorsku podršku kako bi ubrzali razvoj svog rešenja. Dakle, vam hvala svima i da vidi svet šta mi imamo i kakve mi naučnike imamo, ali vrednije i od nagrade koju će ovi mladi start-uperi dobiti jeste ono što ostavljaju mladim roditeljima i dečici. Znači, toplomer koji kontinuirano meri temperaturu deci do 6 godina. Branko? Sanja, hvala tebi i svim sagovornicima. U Zrenjaninu više istorijskih